Budžet koji je predložila federalna vlada veći je za 10,7% u odnosu na proteklu godinu, a izglasan je u ukupnom iznosu od 2,6 milijardi maraka. Većinu budžeta predstavljaju zakonske obaveze, tako da je prostor za vladine investicije vrlo malen. Ipak opozicija razmišlja potpuno drugačije. Prigovori se odnose upravo na trenutni rad vlade, jer nijedan od amandmana koje je prethodno odobrila vlada federacije nije dobio podršku. Ja sam ovdje dobio i odgovor od Komisije za koncesije. Gospodine Novaliću, ne bi vi trebali biti razdragani jer ste propustili 135 miliona. Evo vidite, njega ne zanima što ja pričam. Pa da, samo vi čekujte dalje i uživajte, nema nikakvih problema. To je samo o poštovanju ovoga doma i o poštovanju delegata koji žele biti konstruktivni ovdje. Dakle, 135 miliona, koga zanima, dokument je tu, 135 miliona ste propustili da stavite u budžet i na kodu koji se tiče koncesija imate jednu običnu nulu. Budžet je veći i za 65 miliona maraka nego kad je akt bio u nacrtu. Uvećanje je prema riječima zvaničnika iz federalne vlade uračunato na osnovu novca koji se očekuje od prodaje privrednih društava, u kojima Federacija Bosne i Hercegovine ima manjinski udio vlasništva. Iako je budžet za razliku od nekih prethodnih godina usvojen na vrijeme, pitanje je koliko će biti efikasan, jer se većina zakona donosi po hitnom postupku, što je i ovaj put bio slučaj.